Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Kao i u prošlom videu, tema je vezana za rat na području bivše Jugoslavije, Bosna i Hercegovina. Preći ćemo preko važnih dešavanja koje su se dešavala od 1990. do 1995. Pa da krenemo, kada bismo vas upitali na šta vas podsjećaju 90. Na bezbrižno djetinjstvo ili na granate koje su parale noć. 90. nisu bile samo godine, bile su prekretnica. U Bosni i Hercegovini sve se mijenjalo, politika, odnosi, život. Dok su jedni tražili nezavisnost, drugi su prijetili silom. 1992. donijela je ono čega su se mnogi najviše bojali, rat. Naravno, za rat uvijek moraju postojati krivice, a najodgovornija osoba za rat jeste Slobodan Milošević. Slobodan Milošević je bio ključna figura u političkoj destabilizaciji Jugoslavije krajem 1980-ih i tokom 1990-ih. Njegov uspon na vlast bio je tijesno vezan za nacionalizam, manipulaciju masama kroz mitove i agresivnu centralizaciju moći u korist Srbije. Milošević se prvi put istakao 1987. u Kosovu polju, kada je javno stao na stranu Srba na Kosovu uz čuvenu rečenicu "Niko ne sme da vas bije". Iskoristio je nezadovoljstvo Srba u drugim republikama Hrvatskoj i da širi ideju da su Srbi ugroženi. 1989. godine, povodom 600 godina Kosovske bitke, održao je nacionalistički govor na Gazimestanu, gdje je između redova najavio nove sukobe i rekao: "Oružane bitke nisu isključene". Organizovao je prosvjede podrške u Crnoj Gori, Vojvodini i na Kosovu kako bi srušio rukovodstva koje nisu bila lojalna njemu. Ove prosvjede je režirala njegova partija, Savez komunista Srbije, uz pomoć medija i političkog pritiska. Tako je de facto preuzeo kontrolu nad 4 od 8 glasova u predsjedništvu Socijalističke federativne republike Jugoslavije, Srbija, Vojvodina, Kosovo, Crna Gora. Miloševićev cilj bio je da zadrži Jugoslaviju, ali kao državu pod srpskom dominacijom. Time je izazvao strah i otpor u Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, koje su sve više težile ka nezavisnosti. Kad su Slovenija i Hrvatska proglasile nezavisnost 1991. uslijedili su ratovi. Milošević je podržavao srpske paravojne snage i vojsku Jugoslovenske narodne armije u tim republikama. I ono što se nas najviše tiče, jeste da je njegova politika direktno dovela do rata u Bosni i Hercegovini 1992. godine, podržavajući stvaranje Republike Srpske i snabdijevajući je ljudstvom i oružjem. Republika Srpska je osnovana 9. januara 1992. a o tome ćemo malo više, nakon prvih višestranačkih izbora 1990. godine. Srpska demokratska stranka na čelu sa Radovanom Karadžićem postaje glavna politička snaga među bosanskim Srbima. Dok Stranka demokratske akcije i Hrvatska demokratska zajednica teže nezavisnoj Bosni i Hercegovini, Srpska demokratska stranka sve više zagovara ostanak u Jugoslaviji pod utjecajem Slobodana Miloševića i protivi se nezavisnosti Bosne i Hercegovine, čak je izrekao i prijetnje ratom ukoliko se Hrvati i muslimani ne opredijele za ostanak u Jugoslaviji. Muslimanskom narodu je izrekao posebne prijetnje, rekao je: "Put kojim vodite Bosnu i Hercegovinu je ista ona autostrada pakla i stradanja kojem su pošle Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak, jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje." Srpska demokratska stranka u oktobru 1991. počinje formirati srpske autonomne oblasti, SAO, u različitim dijelovima Bosne i Hercegovine, na primjer Romanija, Krajina, Semberija. To je prvi korak ka teritorijalnoj podjeli i budućoj državi Srba u Bosni i Hercegovini. Srpski poslanici 24. oktobra napuštaju Skupštinu Republike Bosne i Hercegovine i osnivaju Skupštinu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ova paralelna institucija označava početak odcijepljenja srpskog naroda od državnih institucija Bosne i Hercegovine. 9. januara Skupština srpskog naroda proglašava Republiku srpskog naroda Bosne i Hercegovine, koja kasnije dobija naziv Republika Srpska.
Navode da ostaju u Jugoslaviji i ne priznaju odluke vlasti Bosne i Hercegovine koje vode ka nezavisnosti. Januar-februar 92. naoružavanje i blokade. Srpska demokratska stranka i Jugoslovenska narodna armija naoružavaju srpsko stanovništvo i postavljaju barikade. Pojavljuju se prve oružane grupe srpske paravojne formacije. Paralelno, i hrvatske i bošnjačke strane pokušavaju da se naoružaju preko MUP-a i paravojnih grupa. Referendum za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Od 29. februara do 1. marta 1992. održan je referendum na kojem je 64% građana glasalo, bez većine Srba. 99,7% izašlih glasalo je za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Srbi su bojkotovali referendum, smatrajući ga nelegalnim. Iako je jedan dio Srba bio za neovisnost Bosne i Hercegovine bez kojih referendum ne bi uspio jer se vrlo često putem velikosrpske propagande nastoji predstaviti kao hrvatsko-muslimanski referendum. Prve borbe u Sarajevu, april 1992. 3. april prvi oružani incidenti. Tokom noći 3. aprila počinju provokacije i pucnjave u okolini Sarajeva, posebno oko kasarni Jugoslovenske narodne armije. Napetost se osjeća širom grada, postavljaju se barikade, naoružane grupe patroliraju ulicama. 4. april prva otvorena oružana razmjena vatre. Tog dana, pripadnici Jugoslovenske narodne armije i srpskih paravojnih jedinica otvaraju vatru na položaje tadašnje policije Republike Bosne i Hercegovine, kao i na neke civilne zgrade. Posebno žestoki sukobi vode se oko zgrade MUP-a Bosne i Hercegovine, Skenderije i nekoliko vojnih objekata Jugoslovenske narodne armije. Specijalne jedinice MUP-a pokušavaju zauzeti kontrolu nad nekim tačkama u gradu, dok se srpske snage povlače prema kasarnama i okolnim brdima. 5. april demonstracije i pucnjava na civile. Tog dana u centru Sarajeva održava se veliki antiratni protest. Hiljade građana izlaze na ulice, nosići parole za mir. Sa obližnjih zgrada i okolnih uzvišenja, nepoznati snajperisti otvaraju vatru na masu. Ubijena je Suada Dilberović, još najmanje jedna osoba prve civilne žrtve rata u Sarajevu. 6. april početak opsade Sarajeva. Tog dana Evropska zajednica priznaje nezavisnost Bosne i Hercegovine, Jugoslovenska narodna armija i srpske snage otvaraju vatru na više dijelova Sarajeva. Granatirani su zgrada predsjedništva Bosne i Hercegovine, Grbavica, Dobrinja i aerodromska zona. To se smatra zvaničnim početkom rata i opsade Sarajeva, koje će trajati 1425 dana, najduža opsada jednog glavnog grada u modernoj historiji.